Dobrodošli u mesečni horoskop za januar. Mesec koji otvara novu godinu i donosi snažnu energiju početaka. Januar je vreme odluka, novih planova i suočavanja sa onim što više ne možemo da odlažemo. Zvezde sada jasno pokazuju kojim putem je najbolje da krenete. U ovom horoskopu saznaćete šta vas očekuje u ljubavi, poslu, financijama i ličnom razvoju. Obratite pažnju na poruke koje dolaze, jer januar postavlja ton za celu godinu. Ostanite sa nama do kraja i poslušajte poruku baš za vaš horoskopski znak. A ako vam astro savjeti znače, podržite video i posjetite naš sajt za još detaljnijih tumačenja. Krećemo sa mesečnim horoskopom po znacima. Ovan, mesečni horoskop za januar. Januar za Ovna donosi postepeni novi početak i povratak lične energije. Ulazite u godinu sa jasnijim ciljevima, većom odlučnošću i potrebom da preuzmete kontrolu nad važnim životnim oblastima. Ovo je mesec inicijative, samopouzdanja i hrabrih odluka, ali i trenutak kada morate mudro postaviti temelje za dugoročne planove. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara prolaze kroz fazu iskrenog preispitivanja. Ovnovi u vezi mogu osjetiti potrebu za više slobode, ali i za otvorenim razgovorima koji donose bolje razumevanje i jačanje veze. Slobodni ovnovi imaju priliku za novo poznanstvo koje dolazi neočekivano, kroz posao ili društvene kontakte. Privlačnost je snažna, ali zvezde savjetuju da ne žurite. Pustite da se emocije razvijaju prirodnim tokom. Posao. Poslovno. Januar vam donosi pojačanu ambiciju i želju da se dokažete. Sunce u Jarcu do druge polovine meseca traži disciplinu i strpljenje, dok vam Mars daje energiju da završite ono što ste započeli ranije. Druga polovina meseca donosi nove ideje i mogućnosti za napredovanje. Financije se stabilizuju, ali izbjegavajte rizične poteze i nepotrebne troškove početkom godine. Zdravlje. Energija je generalno dobra, ali je važno da ne pretjerujete. Početak godine može doneti umor ako ne napravite balans između obaveza i odmora. Obratite pažnju na mišiće, glavu i krvni pritisak. Redovna fizička aktivnost, kvalitetan san i boravak na svežem vazduhu pomažu vam da održite stabilnost i snagu. Tranziti. 3. januar, pun mesec u Raku. Donosi fokus na dom, porodicu i emotivnu sigurnost. 9. januar, Sunce Mars, Cazimi u Jarcu. Snažan impuls za akciju, odlučnost i profesionalne iskorake. 26. januar, Neptun ulazi u Ovna. Početak nove lične i duhovne faze. 27. januar, Mars konjunkcija Pluton. Intenzivne odluke, borba za moć i snažan lični preokret. Zaključak. Januar za Ovna predstavlja snažan start godine i priliku da jasno definišete svoje prioritete. Sve što započnete sada može imati dugoročan značaj ako budete istrajni i fokusirani. Srećni dani, 5., 14. i 25. januar, donose vam dodatnu energiju, povoljne prilike i podršku sudbine. Bik, mesečni horoskop za januar. Januar za Bika donosi postepen, ali stabilan novi početak i jasniji pogled na budućnost. Ulazite u 2026. godinu sa potrebom da proširite vidike, učvrstite sigurnost i donesete odluke koje imaju dugoročan značaj. Ovo je mesec u kome se traže strpljenje, realnost i vera u sopstvene vrednosti, čak i kada rezultati ne dolaze odmah. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara prolaze kroz fazu stabilizacije i otvorenih razgovora. Bikovi u vezi imaju priliku da učvrste odnos kroz zajedničke planove, razumevanje i osjećaj sigurnosti. Slobodni bikovi mogu upoznati osobu kroz posao, učenje ili svakodnevne kontakte. Privlačnost se razvija polako, ali ima potencijal da preraste u ozbiljnu i trajnu vezu. Posao. Poslovno. Januar vam donosi fokus na dugoročne ciljeve, znanje i lični razvoj. Prva polovina meseca pogodna je za planiranje, organizaciju i donošenje važnih odluka vezanih za budućnost. Druga polovina meseca donosi veću motivaciju i priliku da konkretizujete ideje koje ste ranije razmatrali. Financije se postepeno stabilizuju, ali izbjegavajte rizične poteze i nepotrebne troškove. Zdravlje.
Energija je uglavnom stabilna, ali je važno da slušate signale svog tela. Početak godine može doneti umor ako ne napravite dobar balans između obaveza i odmora. Obratite pažnju na vrat, grlo i ishranu. Redovni obroci, umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi pomažu vam da očuvate snagu i unutrašnji mir. Tranziti. 3. januar. Pojačan fokus na porodicu, komunikaciju i emotivnu sigurnost. 9. januar. Period pojačane energije i odlučnosti, povoljan za važne poslovne poteze. Oko 19. januara. Snažan trenutak za postavljanje velikih ciljeva, donošenje ozbiljnih odluka i planiranje budućnosti. 26. januar. Otvara se nova faza unutrašnjih uvida, intuicije i potrebe za povlačenjem i razmišljanjem. Zaključak. Januar za bika predstavlja miran, ali siguran ulazak u novu godinu i priliku da postavite čvrste temelje za budući rast. Strpljenje, doslednost i vera u sebe donose vam stabilnost i dugoročne rezultate. Srećni dani, 3., 9. i 19. januar, donose vam povoljne prilike, unutrašnji mir i dodatnu sigurnost. Blizanci. Mesečni horoskop za januar. Januar za blizance donosi period ozbiljnijeg razmišljanja i unutrašnje reorganizacije. Ulazite u godinu sa potrebom da raščistite stare teme, donesete zrelije odluke i postavite jasnije prioritete. Ovo je mesec u kome se manje oslanjate na brzinu, a više na promišljenost i dubinsko razumevanje situacija. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara postaju intenzivniji i dublji. Blizanci u vezi mogu prolaziti kroz važne razgovore, koji otvaraju osjetljive teme, ali donose jaču povezanost i poverenje. Slobodni blizanci mogu doživjeti privlačnost, koja se razvija kroz emotivnu ili psihološku bliskost. Zvezde savjetuju da ne bežite od emocija, već da im date prostor da se prirodno razviju. Posao. Poslovno, januar vam donosi fokus na financije, zajedničke resurse i dugoročne obaveze. Prva polovina meseca pogodna je za planiranje, strategiju i rješavanje zaostalih pitanja. Druga polovina meseca donosi nove ideje i priliku da drugačije sagledate svoju profesionalnu ulogu. Financije zahtevaju oprez, ali uz dobru organizaciju možete postići stabilnost. Zdravlje. Energija varira, pa je važno da slušate ritam svog tela. Početak godine može doneti mentalni zamor ako ne napravite jasne pauze za odmor. Obratite pažnju na nervni sistem, disanje i kvalitet sna. Kraće šetnje, boravak na svežem vazduhu i smanjenje stresa imaju snažan pozitivan efekat. Tranziti. 3. januar. Fokus na porodične teme, emotivnu sigurnost i lične vrednosti. 9. januar. Pojačana mentalna energija i odlučnost, dobar trenutak za važne odluke. Oko 19. januara. Snažan period za unutrašnje promjene, donošenje ozbiljnih odluka i postavljanje dugoročnih ciljeva. 26. januar. Otvara se nova faza u razmišljanju, intuiciji i sagledavanju sopstvenog pravca. Zaključak. Januar za blizance predstavlja mesec unutrašnjeg rada, sazrevanja i pripreme za naredne korake. Sve što sada razjasnite i postavite na zdrave osnove, donosi vam veću stabilnost u nastavku godine. Srećni dani, 3., 9. i 19. januar. Donose vam jasnoću, važne uvide i podršku u donošenju odluka. Rak. Mesečni horoskop za januar. Januar za raka donosi snažan fokus na odnose i lične granice. Ulazite u godinu sa potrebom da uspostavite ravnotežu između svojih potreba i očekivanja drugih ljudi. Ovo je mesec u kome učite kako da budete emocionalno stabilni, ali i otvoreni za promjene koje dolaze kroz saradnju i partnerstva. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara dolaze u prvi plan. Rakovi u vezi mogu prolaziti kroz važne razgovore koji razjašnjavaju emocije i jačaju međusobno poverenje. Slobodni rakovi imaju priliku za novo poznanstvo koje nosi snažan emotivni naboj. Privlačnost je izražena, ali zvezde savjetuju da ne donosite odluke ishitreno. Posao. Poslovno, januar vam donosi fokus na saradnju, dogovore i odnose sa drugima.
Prva polovina mjeseca pogodna je za pregovore, planiranje i rješavanje zajedničkih obaveza. Druga polovina mjeseca donosi veću dinamiku i potrebu da preuzmete jasniju odgovornost u poslovnim odnosima. Financije se stabilizuju, ali budite oprezni sa zajedničkim ulaganjima. Zdravlje. Emotivna osjetljivost je naglašena, pa je važno da brinete o svom unutrašnjem miru. Početak godine može doneti promenljivo raspoloženje ako ne napravite balans između obaveza i odmora. Obratite pažnju na stomak, ishranu i kvalitet sna. Topli obroci, lagana fizička aktivnost i boravak u prijatnom okruženju pomažu vam da očuvate stabilnost. Tranziti. 3. januar. Snažan emotivni fokus i završavanje važnih ličnih ili porodičnih tema. 9. januar. Period pojačane aktivnosti i važnih odluka u odnosima sa drugima. Oko 19. januara. Ključan trenutak za donošenje odluka u partnerstvima i poslovnoj saradnji. 26. januar. Otvara se nova faza u profesionalnom pravcu i načinu na koji vas drugi doživljavaju. Zaključak. Januar za raka predstavlja mjesec odnosa, ravnoteže i emotivnog sazrevanja. Sve što sada razjasnite sa drugima donosi vam stabilniju osnovu za nastavak godine. Srećni dani, 3., 9. i 19. januar, donose vam emotivnu jasnoću, podršku okoline i povoljne dogovore. Lav, mesečni horoskop za januar. Januar za lava donosi fokus na obaveze, odgovornost i svakodnevnu organizaciju. Ulazite u 2026. godinu sa potrebom da sredite prioritete, poboljšate rutinu i jasnije postavite granice između posla i privatnog života. Ovo je mjesec u kome se traži disciplina i strpljenje, ali vam to donosi dugoročnu stabilnost i osjećaj kontrole. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara prolaze kroz test svakodnevice. Lavovi u vezi mogu shvatiti koliko su male stvari, podrška i razumevanje važni za stabilan odnos. Slobodni lavovi mogu započeti komunikaciju koja se razvija polako, kroz posao ili svakodnevne kontakte. Ne žurite. Prava povezanost se gradi postepeno. Posao. Poslovno, januar vam donosi povećan obim obaveza i potrebu za boljom organizacijom. Prva polovina mjeseca pogodna je za rješavanje zaostalih zadataka, planiranje i postavljanje jasnih rokova. Druga polovina mjeseca donosi važnu prekretnicu i priliku da se istaknete kroz odgovoran i ozbiljan pristup. Financije se stabilizuju kroz disciplinu i pametno upravljanje resursima. Zdravlje. Energija je promenljiva, pa je važno da ne ignorišete signale tela. Početak godine može doneti umor ako preterate sa obavezama. Obratite pažnju na srce, leđa i kičmu. Redovno kretanje, istezanje i balans između rada i odmora pomažu vam da očuvate vitalnost. Tranziti. 3. januar. Emotivno pražnjenje i potreba za povlačenjem i unutrašnjim mirom. 9. januar. Period pojačane radne energije i odlučnosti da završite važne obaveze. Oko 19. januara. Snažan trenutak za promjene u poslu, navikama i svakodnevnoj rutini. 25. januar. Emotivna kulminacija u ljubavi, kreativnosti i ličnim željama. Zaključak. Januar za lava predstavlja mjesec rada na sebi, disciplini i ličnom razvoju. Sve što sada uredite i stabilizujete donosi vam više energije i prostora za lične pobjede u narednim mjesecima. Srećni dani. 9., 19. i 25. januar donose vam jasnoću, priznanje i emotivno rasterećenje. Devika, mesečni horoskop za januar. Januar za deviku donosi stabilan i konstruktivan početak godine sa naglaskom na red, jasnoću i lične prioritete. Ulazite u 2026. godinu sa potrebom da se posvetite onome što vas ispunjava, ali i da bolje organizujete svakodnevni život. Ovo je mjesec u kome kroz disciplinu i strpljenje možete postaviti temelje za dugoročnu sigurnost i lično zadovoljstvo. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara postaju topliji i iskreniji. Device koje su u vezi imaju priliku da prodube odnos kroz zajedničko vreme, razumevanje i podršku. Slobodne device mogu započeti flert ili poznanstvo koje donosi radost, smeh i osjećaj lakoće. Ne analizirajte previše. Dozvolite da se emocije razvijaju prirodno. Posao.
Poslovno. Januar vam donosi priliku da se istaknete kroz kreativnost, posvećenost i odgovoran pristup. Prva polovina mjeseca pogodna je za planiranje, organizaciju i završavanje obaveza koje su se ranije odužile. Druga polovina mjeseca donosi više motivacije i prostora da pokažete svoje talente. Financije su stabilne, ali je važno da ostanete realni i ne ulazite u nepotrebne troškove. Zdravlje. Energija je dobra, ali je važno da ne zapostavite odmor. Početak godine može doneti napetost ako preuzmete previše obaveza na sebe. Obratite pažnju na varenje, stomak i svakodnevne navike. Uredan ritam spavanja, lagana ishrana i šetnje pomažu vam da održite ravnotežu. Tranziti. 3. januar. Emotivno rasterećenje kroz druženje, porodicu ili bliske ljude. 9. januar. Pojačana energija i fokus. Dobar trenutak za važne odluke i akciju. Oko 19. januara. Snažan period za nove početke, kreativne projekte i lične planove. 26. januar. Donosi promjenu u načinu razmišljanja i potrebu za dubljim uvidima. Zaključak. Januar za Devicu predstavlja mjesec stabilnosti, ličnog rasta i jasnijih odluka. Sve što sada započnete uz dobru organizaciju ima potencijal da vam donese dugoročnu korist. Srećni dani. 3., 9. i 19. januar. Donose vam jasnoću, dobre prilike i unutrašnji mir. Vaga. Mesečni horoskop za januar. Januar za Vagu donosi potrebu za stabilnošću, emotivnom sigurnošću i jasnijim fokusom na privatni život. Ulazite u 2026. godinu sa željom da usporite, sredite porodične odnose i postavite zdravije granice između obaveza i ličnih potreba. Ovo je mjesec u kome se traži unutrašnji balans i osjećaj pripadnosti, kako biste sa više sigurnosti gradili naredne korake. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara dobijaju dublju i ozbiljniju notu. Vage u vezi mogu želeti više bliskosti, razumevanja i emocionalne podrške, što vodi ka jačanju odnosa. Slobodne vage mogu obnoviti kontakt sa osobom iz prošlosti ili upoznati nekoga ko budi osjećaj doma i sigurnosti. Ne donosite zaključke prebrzo. Dajte vremenu da pokaže pravi smer. Posao. Poslovno. Januar vam donosi fokus na stabilizaciju i rješavanje pitanja vezanih za osnovu vašeg rada. Prva polovina mjeseca pogodna je za organizaciju, planiranje i rješavanje administrativnih ili porodičnih obaveza koje utiču na posao. Druga polovina mjeseca donosi više kreativnosti i motivacije da se pokrenu novi projekti i sigurnije pozicije. Financije zahtevaju razuman pristup i izbjegavanje nepotrebnih troškova. Zdravlje. Osjetljivost je naglašena na emotivnom nivou, pa je važno da pronađete vreme za odmor i opuštanje. Početak godine može doneti promenljivo raspoloženje ako zanemarite sopstvene potrebe. Obratite pažnju na bubrege, donji deo leđa i unos tečnosti. Blaga fizička aktivnost, istezanje i boravak u prijatnom okruženju pomažu vam da očuvate ravnotežu. Tranziti. Početak mjeseca. Emotivna pitanja i porodični odnosi dolaze u prvi plan. Oko 19. januara. Važan trenutak za donošenje odluka koje utiču na vašu sigurnost i privatni život. Kraj mjeseca donosi promjene u odnosima i potrebu da drugačije sagledate partnerstva. Zaključak. Januar za Vagu predstavlja mjesec unutrašnje stabilizacije i emotivnog balansa. Sve što sada sredite u svom okruženju i odnosima daje vam mirniji i sigurniji nastavak godine. Srećni dani. 6., 16. i 24. januar donose vam emotivnu podršku, važne razgovore i unutrašnju jasnoću. Škorpija, mesečni horoskop za januar. Januar za Škorpiju donosi period ozbiljnih razgovora, mentalnog fokusa i važnih odluka. Ulazite u 2026. godinu sa potrebom da raščistite stare teme, jasno izrazite svoje stavove i postavite granice u odnosima sa drugima. Ovo je mjesec u kome reči imaju veliku težinu, a istina izlazi na vidjelo, što vam pomaže da lakše krenete napred. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara prolaze kroz fazu iskrenosti i razjašnjavanja. Škorpije u vezi mogu voditi duboke razgovore koji rješavaju stare nesporazume i jačaju poverenje.
Slobodne škorpije mogu započeti komunikaciju koja vrlo brzo postaje intenzivna. Privlačnost je jaka, ali je važno da ne donosite odluke impulsivno. Posao. Poslovno, januar vam donosi fokus na komunikaciju, dogovore i kraće projekte. Prva polovina mjeseca pogodna je za pregovore, potpisivanje sporazuma i rješavanje administrativnih pitanja. Druga polovina mjeseca donosi priliku da se istaknete kroz znanje, strategiju i jasnu viziju. Financije se poboljšavaju kroz pametne odluke i dobru organizaciju. Zdravlje. Mentalna energija je pojačana, ali može doći do napetosti ako se ne rasteretite na vreme. Važno je da pronađete način da izbacite stres. Obratite pažnju na disajne puteve, ramena i nervni sistem. Kraće pauze, šetnje i boravak u prirodi pomažu vam da povratite ravnotežu. Tranziti. Početak mjeseca. Važni razgovori i emotivna razjašnjenja dolaze u prvi plan. Oko 19. januara. Snažan trenutak za donošenje odluka koje utiču na posao, planove i svakodnevnu organizaciju. Kraj mjeseca donosi promjene u porodičnom okruženju i potrebu da drugačije postavite lične prioritete. Zaključak. Januar za Škorpiju predstavlja mjesec istine, jasnoće i strateških poteza. Sve što sada izgovorite ili odlučite ima dugoročan uticaj, zato slušajte intuiciju i birajte mudro. Srećni dani, 7, 18 i 27. januar. Donose vam jasne uvide, uspješne razgovore i povoljne odluke. Strelac, mjesečni horoskop za januar. Januar 2026. Za strelca donosi fokus na novac, vrednosti i stabilizaciju svakodnevice. Prva polovina mjeseca traži disciplinu, plan i realnu računicu, dok druga polovinu ubrzava kontakte, dogovore i nove ideje. Najviše dobijaš kada optimizam spojiš sa jasnim pravilima. Šta radiš, koliko košta i šta je prioritet. Ljubav. Početak mjeseca donosi dublja pitanja poverenja, bliskosti i zajedničkih obaveza. Pun mjesec 3. januara može da iznese na površinu emotivnu istinu i natera vas da postavite granice ili razjasnite očekivanja. Od 20. januara komunikacija postaje življa, više poruka, izlazaka i spontanih susreta. Neptun u Ovnu od 26. januara pojačava romantiku, ali izbjegavaj idealizaciju i obećanja bez pokrića. Posao. Merkur u Jarcu, 20. januar. Pomaže da postaviš plan, budžet i jasne rokove. Ovo je odličan period za papire, pregovore i odluke koje se zasnivaju na brojevima, ne na utisku. Mlad mjesec u Jarcu 18. januara otvara novi ciklus za prihode i stabilniju strategiju. Druga polovina mjeseca, Sunce, Merkur, Mars u Vodoliji, donosi jači marketing, prodaju, umrežavanje i brže dogovore. Zdravlje. U prvoj polovini mjeseca telo traži rutinu, san, ishranu i mirniji tempo. Oko 3. januara osjetljivost je naglašena, pa smanji stres i pretjerivanja. Od 20. januara energija raste, ali može biti više nervoze i rasutog fokusa. Uvedi kratke pauze, šetnju i rasterećenje od ekrana. Jednostavna rutina daje najbolji rezultat. Tranziti. 20. januar, Merkur u Jarcu. Planiranje, budžet, papiri i racionalne odluke. 3. januar, pun mjesec u Raku. Emotivna kulminacija, teme sigurnosti i zajedničkih obaveza. 18. januar, mlad mjesec u Jarcu. Novi financijski plan i prioriteti. 20. januar, Sunce plus Merkur u Vodoliji. Više kontakata i dogovora. 23. januar, Mars u Vodoliji. Jača akcija u komunikaciji i prodaji. 26. januar, Neptun ulazi u Ovna. Kreativnost i romantika, ali oprez od idealizacije. 27. januar, Mars konjunkcija Pluton. Intenzitet i rezovi. Biraj bitke i govori precizno. Zaključak. Januar 2026. traži stabilizaciju i dobru strategiju. Prvo plan, pa tempo. Ako do 18. januara postaviš jasne prioritete, druga polovina mjeseca donosi više prilika kroz kontakte i dogovore.
Srećni brojevi 3, 9, 18, 20, 26, 20. Jarac, mesečni horoskop za januar. Januar 2026 je vaš mesec. Mnogo planeta boravi u Jarcu i naglašava lične ciljeve, disciplinu i rezultate. Ovo je period kada možete da zavrtite stvari u svoju korist, ali uz jasne granice, dobar plan i pametno doziranu energiju. Prva polovina meseca je idealna za odluke i konkretne poteze, a druga polovina donosi prelazak fokusa na novac, vrednosti i praktičnu realizaciju. Ljubav. Pun mesec u Raku 3. januara stavlja odnose u prvi plan. Razgovori o poverenju, očekivanjima i obavezama postaju neizbežni. Ako ste u vezi, ovo je momenat za zreliji dogovor i stabilniji ritam. Slobodni jarčevi mogu privući osobu koja traži ozbiljnost i jasnu nameru. Od 17. januara, kada Venera uđe u Vodoliju, raste potreba za slobodom i opuštenijim pristupom, ali i za poštovanjem ličnih granica. Posao. Sunce, Merkur i Mars u Jarcu daju snažan pogon za ambiciju, organizaciju i završavanje važnih poslova. Ovo je odličan mesec za plan, presek strategije, pregovore i ozbiljne odluke koje se oslanjaju na brojke i rokove. Mlad mesec u Jarcu 18. januara otvara novi ciklus za lične ciljeve, reputaciju i dugoročan pravac. Posle 20. januara, Sunce i Merkur u Vodoliji, više se razmišlja o zaradi, cenama, naplati i stabilnijoj strukturi troškova. Zdravlje. Visok tempo je moguć, ali je ključ u rutini. San, ishrana i stabilan dnevni raspored. Prvih 20 dana meseca lako se pregura, ali pazite na iscrpljivanje i preteranu kontrolu nad sobom. Oko 27. januara, Mars konjunkcija Pluton, izbegavajte stresne konflikte i forsiranje preko granice. Najbolji rezultat daju kratke pauze, šetnja i disciplinovan, ali realan ritam. Tranziti. 20. januar. Merkur u Jarcu. Fokus, planovi, papiri i praktične odluke. 3. januar. Pun mesec u Raku. Odnosi i partnerstva dolaze na test i traže iskren dogovor. 9. januar. Sunce konjunkcija Mars u Jarcu. Snažan pogon, ambicija i odlučnost. 17. januar. Venera u Vodoliji. Lakši ton u ljubavi i više teme vrednosti, čela, novca. I 18. januar. Mlad mesec u Jarcu. Novi cilj i pravac. 19. 20. januar. Sunce u Vodoliji. Fokus na novac i resurse. 20. januar. Merkur u Vodoliji. Dogovori i računica. 23. januar. Mars u Vodoliji. Akcija i financijske odluke. 26. januar. Neptun u Ovnu. Jasnija slika o domu i porodici. 27. januar. Mars Pluton. Rezovi i promjena taktike bez sukoba. Zaključak. Januar 2026. je mesec u kome postavljate standarde i pravite poteze koji se vide kroz rezultate. Najviše dobijate kada spojite ambiciju sa realnim planom, a posle 20. januara pametno prebacite fokus na novac i održiv sistem. Srećni brojevi 3, 9, 17, 18, 23, 27. Vodolija, mesečni horoskop za januar. Januar 2026. Za Vodoliju počinje mirnije i više iza scene. Završavate staro, čistite obaveze i skupljate snagu. Od 20. januara kreće vaša sezona i tempo naglo raste. Više kontakata, ideja i konkretnih poteza. Najviše dobijate kada prvo postavite plan, a zatim krenete u akciju bez rasipanja energije. Ljubav. Prva polovina meseca traži strpljenje i iskren razgovor. Ne ulazite u priče bez jasnih granica. Pun mesec 3. januara može pojačati emotivnu osjetljivost i potrebu da se odnosi dovedu u red. Od 20. januara raste privlačnost i lakše ulazite u nove kontakte. Posle 23. januara, Mars u Vodoliji, strasti i inicijativa jačaju, ali oko 27. januara izbegavajte borbu za dominaciju i impulsivne prekide. Posao. Do 18. januara najbolje radite na pripremi. Strategija, pozadina, završavanje starih zadataka i tiha organizacija.
Mlad mesec 18. januara je dobar za reset ciljeva i fokus na ono što morate privesti kraju. Od 20. januara Sunce i Merkur u Vodoliji kreću pregovori, dogovori, marketing i brža realizacija. Mars u Vodoliji od 23. januara daje pogon za proboj, a 27. januar je snažan za rez i promjenu taktike, pametno, bez konflikta. Zdravlje. Početak meseca traži više sna i rasterećenje. Ne forsirajte tempo dok se telo ne resetuje. Pun mesec 3. januara naglašava rutine. Ishrana, stres i dnevni ritam. Od 20. januara energija raste, ali pazite na nervozu i previše obaveza odjednom. Kratke pauze, šetnja i dobar raspored su ključ stabilnosti. Tranziti. 3. januar, pun mesec u Raku. Presek u rutinama, poslu i zdravlju. 18. januar, mlad mesec u Jarcu. Završavanje starog i postavljanje novih prioriteta. 20. januar, Sunce i Merkur u Vodoliji. Start vaše sezone, više dogovora i kretanja. 23. januar, Mars u Vodoliji. Jača akcija, inicijativa i proboj kroz komunikaciju. 26. januar, Neptun u Ovnu. Inspiracija i ideje, ali proveravajte informacije. 27. januar, Mars, konjunkcija Pluton u Vodoliji. Intenzitet i rezovi. Birajte reči i taktiku. Zaključak. Januar 2026. Vas prvo vraća na pripremu i čišćenje, a zatim od 20. januara otvara novi ciklus lične snage i vidljivosti. Ako pametno postavite pravac do 18. januara, kraj meseca donosi proboj kroz ljude, dogovore i hrabre odluke. Srećni brojevi 3, 18, 20, 23, 26, 27. Ribe, mesečni horoskop za januar. Januar 2026. Za ribe donosi mesec zatvaranja jednog kruga i pripreme za sljedeći iskorak. Prva polovina meseca traži mir, strategiju i pametan izbor ljudi oko vas, dok druga polovina ubrzava kontakte, planove i dogovore. Najbolje prolazite kada ne rasipate energiju, već jasno odaberete šta je prioritet i kome dajete svoje vreme. Ljubav. Početak meseca donosi emotivnu dubinu i potrebu za sigurnošću. Pun mesec 3. januara može doneti važan razgovor, odluku ili presek u odnosu koji je dugo stajao. Od 20. januara više je druženja, poruka i spontanih susreta, ali i dalje pazite na idealizaciju. Neptun ulazi u Ovna 26. januara i menja ton. Romantika i inspiracija rastu, ali je ključno da budete realni i jasni u očekivanjima. Posao. Prva polovina meseca je odlična za planiranje i rad kroz tim, kontakte i preporuke. Merkur u Jarcu, 1. januar, pomaže da se napravi konkretan plan, rokovi i dogovori koji imaju smisla na papiru. Mlad mesec 18. januara otvara novi ciklus kroz prijatelje, mreže i projekte koji imaju dugoročan potencijal. Od 20. januara Sunce i Merkur u Vodoliji. Tempo je brži, ali najbolje odluke donosite kada ne žurite i kada proverite sve detalje. Zdravlje. U januaru je važan balans, san, oporavak i rasterećenje od stresa. Oko 3. januara osjetljivost može biti pojačana, pa smanjite pretjerivanja i uvedite stabilnu rutinu. Pred kraj meseca energija može biti nervoznija, posebno oko 27. januara, pa izbjegavajte konflikte i forsiranje. Najbolje deluju lagane šetnje, odmor, tišina i uredan ritam. Tranziti. 20. januar. Merkur u Jarcu. Planovi, dogovori i praktična organizacija. 3. januar. Pun mesec u Raku. Emotivni presek. Važna odluka u odnosima ili srcu. 9. januar. Sunce, konjunkcija Mars u Jarcu. Snažan pogon za cilj, ali bez impulzivnih poteza. 18. januar. Mlad mesec u Jarcu. Novi ciklus kroz prijatelje, tim i dugoročne projekte. 20. januar. Sunce i Merkur u Vodoliji. Više kontakata i ideja, ali potrebno je više odmora i fokusa. 23. januar. Mars u Vodoliji.
Akcija iza scene, rad u tišini i priprema za sljedeći korak. 26. januar. Neptun ulazi u Ovna. Promjena fokusa na vrednosti i novac, inspiracija raste, ali traži realnu procenu. 27. januar. Mars konjunkcija Pluton. Intenzitet i rezovi. Birajte reći i ne ulazite u sukobe. Zaključak. Januar 2026. je mjesec pripreme, zatvaranja starih tema i postavljanja pametnih planova. Ako do 18. januara jasno odaberete pravac i ljude, kraj mjeseca donosi jače uvide, bolju strategiju i stabilniji naredni korak. Srećni brojevi 3, 9, 18, 20, 26, 27. Hvala vam što ste pogledali mjesečni horoskop. Zvezde vas prate. Vi samo slušajte svoj unutrašnji glas. Pratite nas za nove astroprognoze i dnevne savjete. Ako vam je ovaj horoskop značio, podržite nas lajkom i pretplatite se na kanal. Pišite u komentarima koji je vaš znak i šta želite da saznate sljedeće. Vidimo se u narednoj astroprognozi.